Na devetoj hitnoj sjednici Skupštine kantona Sarajevo, koja je u toku, na tapetu je prijedlog odluke o izmjenama i dopunama budžeta kantona Sarajevo za 2020. kao i prijedlog zakona o izmjeni zakona o izvršavanju budžeta za ovu godinu. Na ovoj sjednici bit će razmatrani prijedlog zakona o ublažavanju negativnih ekonomskih posljedica, ali i uštedama u kantonu Sarajevo. Tim povodom, naš gost danas je Edin Forto, donedavni premijer kantona Sarajevo. Gospodine Forto, hvala što ste sa nama i što govorite za N1. Dobar dan, hvala na pozivu. Jeste li uspjeli danas pratiti bilo koji dio sjednice? Kako vam se čini? Čini mi se da su stvari u jednom trenutku otišle u pogrešnom pravcu i da smo umjesto konstruktivne rasprave više čuli svađe i uvrede. Pa to nije prvi put. Političko djelovanje u parlamentima je takvo. Mislim da to nije ništa neobično. Svaki put i kad se ode malo od teme, ima predsjedavajući koji vrati na temu, tako da mislim da to nije ništa strašno. Gledao sam jedan dio, posebno onaj koji se tiče rasprave i objašnjenja vlade o korona zakonu, takozvanom korona zakonu u kantonu Sarajevo. Da, tome ćemo se posvetiti svakako malo podrobnije. Upoznati ste sa izmjenama i dopunama u budžetu. Kako komentarišete ove nove razreze? Oduzimano je sa nekih stavki gdje možda i ne bi trebalo, dodavano tamo gdje svakako treba, ili se moglo na drugi način doći do potrebnog novca? Pa nisam siguran da su... Htio bih prvo dati jednu širu sliku načina na koji je ovaj budžet kreiran. Ako ste vidjeli da je rebalans budžeta veći od najavljenog budžeta zbog nekih sredstava koja su oni oslobodili i transfera koje sada imaju, bilo da se radi o međunarodnom zaduženju usled korona pandemije ili transfera po istom tom osnovu. Znači, trenutni budžet koji, mislim da je sada rasprava u toku, on još nije usvojen, ne znamo hoće li biti mijenjan, je 1.100.000.000 maraka. Imam dojam da su sve ono što će se izgubiti u prihodima zbog ove grozne pandemije i blokade, da će se nadoknaditi ovim sredstvima, transferima sa viših nivoa vlasti od međunarodnog zaduživanja i ova vlada pokušava da napravi kao da se ništa nije dogodilo. Sve super, budžet imamo, on je sličan u iznosima onome što smo imali do sada, idemo se pretvarati kao da 6.000 ljudi nije ostalo bez posla, a mnogi još hiljade i hiljade ljudi i hiljade biznisa u kantonu Sarajevo trenutno se bori za preživljavanje. Imam osjećaj kao da je ova vlada odlučila spasiti državni aparat, spasiti ljude koji primaju platu sa budžeta i to ne samo spasiti, nego im ne uzeti ni marku od onoga što su navikli da primaju. I jednostavno pustiti privatni sektor i sve ono i nevladin sektor da se snađu pa ko preživi. To nepogrešive taj osjećaj jer je to slično onome što smo gledali sa federalne scene u prethodnih dva mjeseca. Mislim da je to za mene najveće razočarenje. Ponekad imamo ono, to se zove transfer nelagode. Gledate nekoga, a vama neugodno. Umjesto da je njemu neugodno. A meni ono je neugodno je zanimljiv, i stid me zbog načina na koji se tretira privatni sektor i privatni biznis bez kojeg ni jedna država ne može opstati. Privatnici su negdje prepušteni sami sebi da se snađu i čini mi se da je takva poruka i bila u jednom trenutku onako nezvanično. Znamo da je prvobitno budžet kantona Sarajevo bio oko milion. Znači sada je izašao, odnosno milijardu, sada milijardu i stotinu miliona. Šta je sa onim što će se izgubiti u međuvremenu? Ne možemo računati da će biti ostvaren budžet kako je zacrtan s obzirom da će mnoga ona izdvajanja za budžet izostati u ovom periodu upravo zbog koronavirusa. Ne mogu krediti sve to nam domjestiti. Postoje procjene koje je ova vlast napravila, Ministarstvo financija, vjerovatno u skladu sa svojim kapacitetima. Oni su procijenili da će oko 70 miliona biti gubitak u budžetu zbog pada prihoda koje se slijevaju iz zajedničke državne kase od PDV-a, zatim iz ove grupe prihoda od poreza na dohodak i poreza na dobit. Znači sve ono od čega se puni budžet će biti smanjeno, oni su procijenili da je to taj iznos između 70 i 100 miliona maraka. Oni to tamo navode, ali veliko je pitanje pod kojim pretpostavakama. Moj osjećaj, a ono što već znamo je da u mjesec i pol pandemije da je 27 miliona maraka
pao prihod. Moje viđenje je da ćemo do kraja godine imati značajno veći pad, značajniji pad u prihodu budžeta od ovoga što su oni procijenili. Znači, procjene pada su optimistične. S druge strane, imate 37 miliona maraka koje su procijenjene da će kanton dobiti od MMF-a. Imate oko 30 miliona maraka pomoći od EU koja će se isto ostvariti u kantonu Sarajevo. Imate 30 miliona koje su planirali zaduženja, mislim oko 16 miliona koje će biti sa federalne vlade, ovo što će federacija podijeliti iz svog budžeta. I imate čak 130 miliona maraka koja će ova vlada ovim zakonom o kojem se mislim upravo sada raspravlja, ne znam je li usvojen, oni će osloboditi takozvane namjenska sredstva, to su ove razgraničenja iz prijelaznih godina koja su često vodne naknade, sredstva koja idu samo za određene stvari. Oni će sada to osloboditi da mogu koristiti kao budžetska sredstva. Toga ima 130 miliona. Dakle, između 210 i 220 miliona maraka će imati primitaka, kredita, zaduženja, transfera sa federacije i ovih razgraničenja. To je daleko više od onoga što su oni planirali da će izgubiti zbog krize u smislu ovih redovnih prihoda, PDV-a, poreza i tako dalje. I zbog toga su sa milijarde sada izašli na 1,100 milijardi, povećali su budžet. Prema tome, moje pitanje, šta su oni od toga planirali vratiti privatnom sektoru, posebno onima kojima je zabranjen rad, i šta su planirali uraditi da potaknu potrošnju? Jer ljudi koji imaju para sad sjede kući i ne troše, a veliki broj ljudi više nema prihoda, pa nema ni novaca i nema šta da troši. Ne samo za preživljavanje, nego i za generalnu potrošnju. Bez te potrošnje nema ekonomske aktivnosti i onda sami ulazimo u jednu spiralu koja ide sve dublje i dublje, i onda se može desiti da ono što su oni procijenili da će biti pad između 70 i 100 miliona, to može biti daleko više. Ali jednostavno čini se da je ovo jedna kupovina vremena, puštanje privatnom sektoru da se snalazi, a da budžet se ne dira, da se u smislu svi koji primaju novac sa budžeta, svi zaposleni, administracija, njima se ne dira ni marka. Ja moram reći, vi ako ste u ovoj državi, niste naslovljeni na budžet, vi ste građani drugog reda. Kome to nije jasno, evo iz federalnog ponašanja, iz državnog ponašanja, sada vidimo ovo iz kantonalnog, jednostavno jedino ste bitni ako ste na budžetu. Pomenuli ste korona zakon, taj kantonalni koji je izazvao dakle dosta žustre polemike danas u Skupštini. Koliko se on u stvari oslanja na ono što je usvojio parlament federacije, dakle onaj koji je na višem nivou? Ne možemo to znati, ja to ne mogu znati, iako sam pročitao i sam zakon koji je vrlo štur i amandmane kojima su oni pojasnili neke od stvari koje planiraju uraditi. Međutim, da parafraziram svog stranačkog druga Vibora Hanđića koji je dopredsjedavajući kantonalne skupštine, oni su najvažnije dijelove zakona odložili. Znači, zakon se usvaja, a ključni član recimo govori da će način utroška sredstava pomoći privredi u ublažavanju ekonomskih posljedica programom odrediti u roku od 10 dana. Znači, mi nemamo pojma kako će oni te novce trošiti. Tu je čak i federalna vlada, što moram vam reći, pravo je teško biti lošiji od federalne vlade u ovom trenutku kada se radi o pomoći privatnom sektoru. Ovi su danas to uspjeli. Nemamo pojma šta oni planiraju raditi. Nisam siguran ni da oni znaju. Ne želim biti prestrog u smislu šta je trebalo uraditi 15. marta. Jer niko od naknadne pameti nema nikakve koristi. Ali evo u ovom trenutku, neverovatno je da izlaze sa zakonom, da mi ne znamo koliko košta zakon, nema financijske procjene, fiskalne procjene i ne znamo tačno kome će se pomoći. I sad zamislite da ste vi jedan vlasnik privatne firme u Sarajevu koji je direktno pogođen ili što je najgore kojem je zabranjen rad. Vi sad sjedite i gledate tu skupštinu i raspravu, objašnjenja vlade. Na osnovu čega ćete vi donositi teške poslovne odluke? Da li ćete nastaviti sa investiranjem koje ste počeli? Da li ćete otpustiti radnike? Šta ćete uraditi? Ne možete donijeti odluke jer ne postoje jasne poruke iz ove vlade. Ko će dobiti koliko i kada? Ja ću vas podsjetiti da je Hrvatska počela 5. aprila sa isplatama. 5. aprila, znači prije 33 dana.
ovaj zakon kasni najmanje 40 dana, a isplata kasni, evo ako ćemo se uporediti sa jednom državom u susjedstvu, u komšiluku, 33 dana. Mislim da je ovo, i sad se naslanjam na svoju tezu i osjećaj koji sam stekao u ovom periodu. Oni jednostavno ne brinu za privatni sektor, isključivo brinu da ovaj budžet zaključe na način da sve ove prihode koje su dobili iz raznih izvora, da zaključe na način da nikome na budžetu ništa ne fali. Da se zakasnilo, zakasnilo se, ali činjenica i da se čekalo, dakle, da se prvo usvoji taj federalni korona zakon, bar je tako bilo opravdanje koje smo čuli. To nije dobro opravdanje iz jednog razloga. Zašto? Kanton Sarajevo je zakonodavno tijelo, ima svoje ovlasti koje su mu dodijeljene ustavom. Puno stvari se nije morala čekati federalna vlada. Mogli su sami ostvariti svoje pretpostavke, mogli su sami pretpostaviti pad prihoda i mogli su sami djelovati tamo gdje imaju zakonske ovlasti. Niko ne traži da se prekrši ustav i zakoni ove države. Ali kanton Sarajevo nije morao čekati disfunkcionalnu federalnu vladu. Vladu kantona Sarajevo nismo imali prilike baš često vidjeti za ovo već evo, 2 mjeseca. Recite mi kako ocjenjujete njihov dosadašnji rad i šta bi ste to vi uradili drugačije da ste ostali na vlasti? Je li vam bar malo, ako mogu da kažem, drago zbog toga što niste u ovoj situaciji na njihovom mjestu? Iskreno da vam kažem, ja se jesam odmorio ovih prijedodnih 2 mjeseca nakon otkaza koji sam dobio na poslu, ali moram vam reći da uskratit ću vas za odgovor šta bih ja uradio bolje. Jer naknadna pamet nikome ne pomaže. Sad svako može doći reći, trebali ste 16. marta uraditi to i to. Ono što ću vam reći je sljedeće što znamo i danas. U vremenu krize najvažnija je komunikacija i obraćanje građanima kako bi građani znali da država postoji i da se brine za svoje građane. Sada ću govoriti o svim nivoima vlasti. Potpuno su propali u komunikaciji sa svojim građanima. Imali smo čak nastupe visokih državnih funkcionera koji su imenovani da štite i da se brinu za svoje građane, koji rade protiv svojih građana, koji kažu vi se ne možete vratiti u državu, iako je to njihova država. Druge države šalju avione po 2 svoja građanina, a mi ne samo da to ne radimo, nego im kažemo ne damo vam da se vratite. Istovremeno imate ovaj federalni neadekvatni odgovor na privatni sektor i danas evo vidimo i ovaj kantonalni. Dakle, ne želim govoriti tačno kako bi ja drugačije radio da smo mi bili. Međutim, ono što moramo reći, poruke koje je ova vlast poslala prema svojim građanima su mi se brinemo za sebe, vi se snađite kako znate. I to je ono što možda se vlada kantona nije dobro snašla sa koronom, ali jeste sa smjenom pojedinih direktora. Bez obzira na ovu situaciju, neki od njih su smijenjeni, između ostalog i direktor domova zdravlja kantona Sarajeva. Što se tiče smjena direktora, bilo da se radi o institucijama ili firmama u kantonalnom vlasništvu, ako se proces smjene radi po zakonu, ja nemam ništa protiv tih smjena. Ono što bi bilo ključno kod odabira ljudi koji vode institucije i firme je njihova stručnost. Vlada kojom sam ja, koju sam vodio, je vrlo često i najčešće tražila ekspertizu. Vrlo često smo imali i nestranačke, potpuno nevezane ljude sa bilo kom političkom opcijom, imenovali ih. Nadam se da će se to nastaviti. Evo, možda se neće dogoditi, možda sam skeptičan, ali bilo bi super da se to dogodi. Znači, ako je smjena po zakonu, nemam ništa protiv, ako dolaze stručni ljudi. Sad vidjet ćemo, vrijeme će pokazati koliko stručni ljude će ova vlada imenovati na određene funkcije. Gospodine Forto, naša stranka u čijim ste redovima reagovala je i to poprilično glasno kada su u pitanju afere koje nam se dešavaju, pa evo gotovo svakih par dana u Bosni i Hercegovini i u ovoj pandemiji. Očekujete li da će oni koji su, dakle, učesnici tih afera doći pred lice pravde ili pak da će se sve brzo zaboraviti kao što smo zaboravili ono što se dešavalo prije koronavirusa? Pa evo, ima ona izreka, ako
radite sve na isti način, morate biti ludi da mislite da ćete dobiti druge rezultate. Mi imamo tačno, možemo nabrojati ogromno, i to je sada u medijima vrlo aktuelno, možemo nabrojati veliki broj slučajeva koji nemaju sudski epilog, nemaju epilog toga da će neko završiti u zatvoru. Prema tome, vrlo sam skeptičan šta će se desiti sa ovim istragama, ali još uvijek gajim nadu da će država profunkcionirati tamo gdje često fali taj završna za svaki slučaj završni čin, a to je osuda, znači sudska presuda, i da neko napokon ode u zatvor, što je kod nas vrlo rijetka pojava. Dakle, bilo bi lijepo da ta sudska grana vlasti malo profunkcioniše. Eto, nadam se da će se to nekad dogoditi i da ćemo to doživjeti. Gospodine Forto, hvala što ste danas govorili za N1. Hvala vama puno na pozivu. Edvin Forto, donedavni premijer kantona Sarajevo i član naše stranke, bio sa nama u Danu uživo.